posebna veza interkonekcije sa Bugarskom, da bismo mogli da iz drugih izvora dovozimo gas i zato gradimo od Niša do Bugarske granice sa naše strane 108 km, Bugari svojih 62 km. Time ćemo moći da značajno diverzifikujemo naše gasne izvore, moći ćemo da uvozimo i više takozvanog tečnog gasa ili LNG-a. Možemo čak i danas i kroz postojeći balkanski tok ili turski tok, kako ga nazivamo, imamo za nekih 10% količina, ali nemojte da smetnete sumu da mi trošimo sve više gasa, da Srbija, za razliku od jednog značajnog dela Evrope, se ne deindustrializuje, već se reindustrializuje, dakle, bit će nam potrebno još gasa i ovde će moći da prođe u pravcu Srbije 1,8 milijardi kubnih metara gasa na godišnjem nivou, ali on dvosmeran, dakle, reversan i moći će da ide iz Srbije 0,15 milijardi, dakle 150 miliona kubnih metara gasa na godišnjem nivou. Interkonektor je zalog za budućnost, ali i izraz volje naših zemalja ne samo da grade bilateralne odnose. To je i panevropska budućnost zasnovana na solidarnosti i inovativnim tehnologijama. To je i primer kako naša održiva saradnja sa Evropskom komisijom vodi do obostrane koristi i primer uspešne implementacije Evropske strategije za pristupačnu energiju. Ovaj interkonektor je uspeh i za Bugarsku jer time dobijamo pristup proširenim tržištima. Сътрудничество с Европейската комисия води до взаимни ползи не само за нашите страни.